Zbog poskupljenja goriva iz SDS-a zatražili su da vlada Srpske smanji marže dobavljačima, a Savet ministara BiH da smanji takse i akcize na gorivo. Zbog poskupljenja goriva na svjetskom tržištu cijene rastu i u Republici Srpskoj i BiH. Međutim, pitanje je zbog čega vlada Srpske i savjet ministara, koji jedini mogu da utiču na cijene, ništa ne rade da se smanje cijene i zaustavi dalji rast, poručuju iz SDS-a. Ako uzmete strukturu cijene goriva na pumpama, vidjet ćete da jedan dio te cijene čine takse i akcize. Tačnije, u prosjeku sa PDV-om, kada saberu takse i akcize, oni iznose od oko 88 feninga po litri u okviru cijene koja je trenutno na samoj benzinskoj pumpi. Naš prijedlog SDS-a jeste da se što prije sastane savjet ministara da donose odluku da smanje takse i akcize na gorivo i da prepolove uzimanje koje je trenutno, koje sam naveo od prosjeku od 88 feninga, čim bi cijene goriva na pumpama spale za najmanje 40 do 50 feninga. Šešić smatra da bi vlada Srpske trebala da smanji marže dobavljačima, jer je to od opšteg interesa za sve građane. Neki će reći da se od tih taksi i akciza održavaju ili popravljaju pravi autopute i putevi. Upravo suprotno, dakle, vidjeli smo da kada god se radi neki autoput ili regionalni put, da se, odnosno magistralni put, da se dižu ogromni krediti da bi se to moglo ispoštovati. Dakle, neće uticati smanjenje ovih akciza i taksi ni ništa drugo nego na luksuz oni koji su na vrhu vlasti i koji uživaju dok se građani bore da prežive svaki dan. Iz SDS-a podsjećaju da je nedavno ekspresno održana sjednica savjeta ministara kada su plate zaposlenih u zajedničkim institucijama bile u pitanju i da očekuju da će isto tako biti i u slučaju poskupljenja goriva. Poručuju da će u narednim danima uputiti zvaničnu inicijativu prema institucijama za izmjenu marži i akciza na gorivo.